Četiri fudbalska kluba sa teritorije grada Sombora bila su domaćin Dejanu Santraču, predsedniku sudijske komisije Fudbalskog saveza Srbije. Ispred grada dobrodošlicu su mu poželjeli gradonačelnik Antonio Ratković sa saradnicima, državna sekretarka u Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Dušanka Golubović, pokrajinski poslanik Vladislav Živanović, direktor sportskog centra Soko Darko Kosanović te predstavnici Saveta mesnih zajednica. Naime, Santrač je posjetio fudbalski klub Jedinstvo Stanišić, Dunav Bački Monoštor, Sport Bezdan i Hajduk Stapar, te im je tom prilikom uručio vrednu donaciju u vidu sportske opreme. Fudbalski savez Srbije je namenio ovu opremu kao vid podstreka za klubove koji su u nekom prethodnom periodu bili malo ugroženi. Mislim da je ovaj gest Fudbalskog saveza u vidu donacije sportske opreme jedan samo pokazatelj da neko isto pored njih misli na ovu decu i na fudbal u celini. Gradonačelnik Sombora Antonio Ratković zahvalio se Santraču kao i celom Fudbalskom savezu Srbije na tom ulaganju u sportske klubove i u nižim rangovima. Znači nam mnogo što Fudbalski savez Srbije brine i o klubovima koji su u nižim rangovima, pogotovo u seoskim sredinama, s obzirom da u nekim selima je ovo jedini sport kojim se bave deca i mladi. Ono što nas kao grad raduje da vidimo puno dece da se bave fudbalom, da treniraju i to je ono što je naš cilj. Lokalna samouprava je ove godine uložila 64 miliona dinara u oblast sporta, a ulaganja će se nastaviti i u narednom periodu.